1948. godine Josif Staljin doneo je odluku: Tito mora biti uklonjen. Sovjetski arhivi pokazuju da je atentat planiran. Razmatrano je čak i korišćenje biološkog oružja. Čovek koji je do juče bio heroj komunizma, preko noći postao je neprijatelj Sovjetskog saveza. Dok su sovjetske trupe stajale na granicama Jugoslavije, a Zapad strahovao od novog rata u Evropi, Tito je igrao opasnu igru. Između Staljina i Amerike, između revolucije i luksuza, između straha i kulta ličnosti. Ovo je priča o čoveku koji je prkosio Kremlju, stvorio Goli otok, gradio sopstveni bunker duboko u planinu, primao kraljeve, predsednike i diktatore i vladao Jugoslavijom sve do smrti. Dok je Evropa još brojala mrtve, Jugoslavija je započela jednu od najvećih društvenih i demografskih promena u svojoj istoriji. Avgusta 1945. godine Komunistička partija Jugoslavije na čelu sa Titom donosi zakon o agrarnoj reformi i kolonizaciji. Država je konfiskovala imovinu velikih zemljoposednika, predratnih preduzeća, banaka, industrijalaca i verskih zajednica. U članu 4, stavka 1, navodi se da će imovina biti konfiskovana bez ikakve odštete. Oduzeto je oko 1,6 miliona hektara zemlje. Ogroman zemljišni fond Tito je preraspodelio kolonizaciju. Oko 250.000 ljudi, mahom iz Bosne i Hercegovine, Like, Korduna, Banije i Crne Gore, preseljeni su u okviru državnog programa kolonizacije u Vojvodinu, a jedan deo i u Slavoniju i Baranju. Prioritet su imali partizanski borci, porodice poginulih i politički podobni. Etnička struktura pojedinih oblasti bila je zauvek promenjena. Na Kosovu i Metohiji politika je bila drugačija. Za razliku od Kraljevine Jugoslavije, koja je između dva rata naseljavala područje Srbima i Crnogorcima, nova vlast zabranjuje povratak velikom broju predratnih kolonista na njihova imanja. Demografske posledice bile su dugoročne. Do kraja 1946. država je nacionalizovala, odnosno preuzela u svoje ruke svu tešku industriju, bankarski sistem, energetiku, železnicu i trgovinu. Inspirisana sovjetskim modelom, Jugoslavija 31. januara 1946. dobija svoj prvi ustav. Proglašena je Federativna narodna republika Jugoslavija, država sa 6 republika i 2 autonomne jedinice unutar Srbije. Novi ustav govorio je o bratstvu i jedinstvu, ravnopravnosti naroda i socijalističkom društvu. Ali u praksi politička opozicija ubrzo nestaje, a jednopartijski sistem postaje temelj nove vlasti. 10. juna 1946. počelo je suđenje vođi četničkog pokreta generalu Dragoljubu Mihajloviću. U sudnici se nije odlučivalo samo o sudbini Draže Mihajlovića, već i o tome ko će pisati istoriju rata. 15. jula Mihajlović je osuđen na smrt streljanjem. Pogubljen je 2 dana kasnije na nepoznatoj lokaciji. Razmere posleratnih likvidacija i danas su predmet istraživanja. Državna komisija Republike Srbije, formirana 2009. godine radi utvrđivanja tajnih grobnica nakon 1944. evidentirala je oko 60.000 ubijenih i nestalih na teritoriji Srbije sa poimeničnim evidencijama. U izveštaju komisije se navodi da broj nije konačan.
Leta 1946. Američki avioni više puta su leteli iznad teritorije Jugoslavije. Tito je tvrdio da avioni narušavaju vazdušni prostor jedne suverene zemlje i da američki piloti ignorišu sva upozorenja. Zvanični Vašington tvrdio je da su u pitanju navigacione greške i da Jugoslavija reaguje preterano. 9. avgusta jugoslovenski lovci prisilili su američki avion na prinudno sletanje u Ljubljanu. Posada je kratko zadržana i puštena. Međutim, 19. avgusta 1946. protivvazdušna odbrana obara američki transportni avion Douglas C-47. 5 članova posade gine na licu mesta. Amerika je bila besna. Harry Truman i američka administracija ulažu snažan protest i traže odštetu i izvinjenje. U američkoj štampi vladaju naslovi protiv Tita. Opasan komunistički lider. Čovek spreman da izazove Zapad. Tito nije bio spreman da popusti. On je tvrdio da će braniti svoj suverenitet, te da nijedna država nema pravo nekažnjeno da ulazi u jugoslovenski vazdušni prostor. Ipak, posle diplomatskih pregovora, Jugoslavija izražava žaljenje i isplaćuje odštetu porodicama poginulih. Jugoslavija je do 1947. izgledala kao najodaniji saveznik Sovjetskog saveza. Ali iza zatvorenih vrata, odnosi između Tita i Staljina počeli su da pucaju. Rat je bio završen, ali pravi sukob tek je počinjao. 1947. Staljin osniva Informbiro, organizaciju kojom je Moskva kontrolisala komunističke države istočne Evrope. Međutim, Tito je želeo više od poslušnosti Kremlju. Želeo je veću nezavisnost. Ne dozvoljavamo dirati u našu zemlju, u naše tekovine za koje smo mi stradali, za koje ćemo mi se boriti opet ako bude potrebno. Jugoslavija je podržavala grčke komuniste u građanskom ratu, uprkos rezervama iz Moskve. Istovremeno, Tito je razmatrao stvaranje Balkanske federacije sa Bugarskom i Albanijom. Staljin je takvu samostalnost doživljavao kao otvoreni izazov sovjetskoj dominaciji. 28. juna 1948. rezolucijom Informbiroa Jugoslavija je praktično izbačena iz sovjetskog bloka. Staljin je očekivao da će narod i vojska zbaciti Tita, ali Tito zadržava kontrolu nad državom i partijom. Strah od sovjetske invazije postaje deo svakodnevne državne politike. Granice su militarizovane, izrađuju se planovi za odbranu zemlje, a u godinama koje dolaze Jugoslavija će započeti izgradnju tajnih vojnih objekata i skloništa. Među njima najpoznatiji je kompleks Ark D0 u Konjicu, poznatiji i kao Titov bunker. Goli otok. Izolovano ostrvo, potpuno izloženo suncu, buri i kamenjaru. Strah od sovjetske infiltracije, špijunaže i mogućeg državnog udara doveo je do ogromnog broja uhapšenih koji su odvođeni na Goli otok. Niko nije bio pošteđen. Članovi Komunističke partije Jugoslavije, studenti, intelektualci, oficiri, radnici. Retko ko je imao pravo na suđenje. Dovoljna je bila samo sumnja ili prijava. Više desetina hiljada zatvorenika prošlo je kroz sistem Golog otoka. Zvanični broj preminulih na ovom ostrvu nikada nije utvrđen. Sve cifre kojima se danas barata predmet su spekulacije. U to vreme, za Zapad
Tito je predstavljao prvog komunističkog lidera koji se suprotstavio Staljinu i preživeo. Ekonomija Jugoslavije bila je pred kolapsom. Tito koristi trenutak hladnog rata i prihvata pomoć i podršku Zapada u vidu zajmova, kredita, trgovinskih sporazuma, a u godinama koje dolaze i vojne pomoći. Za uzvrat, Tito zatvara granicu sa Grčkom i pomoć grčkim komunistima u borbi za prevlast. Ipak, Tito ne menja ideologiju. On menja geopolitičku računicu. Kako bi Jugoslaviju udaljio od sovjetskog modela, a istovremeno zadržao socijalistički karakter države, Tito 26. juna 1950. uvodi zakon o radničkom samoupravljanju pod sloganom "Fabrike radnicima, zemlja seljacima" i počinje stvaranje takozvanog jugoslovenskog puta u socijalizam. 1952. Komunistička partija Jugoslavije menja naziv u Savez komunista Jugoslavije. Ona je već daleko od Staljinovog Sovjetskog saveza. Iste godine Tito se ženi Jovankom Budisavljević, nekadašnjom partizankom i pripadnicom njegovog obezbeđenja. Njihov brak ubrzo postaje deo državne slike. Uz maršala sada stoji i prva dama Jugoslavije. Baš te godine, što je potvrđeno u dokumentima sovjetskih arhiva, po direktnom nalogu Staljina planiran je atentat na Tita. Ne navodi se u dokumentima koliko je taj plan bio operativno razrađen. Tito je u Beogradu primio ambasadora Kostarike, Teodora Kastra. Po svedočenjima, razgovor je bio srdačan, a gost šarmantan. Ono što niko u Jugoslaviji nije znao, jeste da je ambasador zapravo bio sovjetski agent Josif Grigulević. Čovek koga će kasniji dokumenti povezivati sa planovima za atentat na Tita. U tim pojedinim planovima pominjala se čak i mogućnost korišćenja otrova i biološkog oružja. Međutim, smrću Staljina 5. marta 1953. čitava operacija je obustavljena. Te iste godine Jugoslavija uvodi funkciju predsednika. 14. januara Tito postaje prvi predsednik nove Jugoslavije. Kao predsednik nove Jugoslavije, Tito brodom Galeb putuje u Veliku Britaniju, gde ga sačekuju Churchill i princ Filip. Bila je to prva poseta jednog komunističkog lidera Zapadu. Po povratku iz Velike Britanije, Tita dočekuju jaki potresi unutar Saveza komunista Jugoslavije. Njegov ratni drug i bliski saradnik, Milovan Đilas, u listu Borba iznosi niz tekstova gde kritikuje ponašanje komunističke elite i nedostatak demokratije. Partijsko rukovodstvo reagovalo je brzo. Đilas je smenjen sa svih funkcija, a ubrzo zatim i zatvoren. Mi smo more krvi proljeli za bratstvo i jedinstvo naših naroda. Nećemo nikome dozvoliti da nam dira ili da nam ruje iznutra, da se ruši to bratstvo i jedinstvo. U jeku potresa unutar komunističke organizacije, zapadne sile najavljuju da će slobodnu teritoriju Trsta, koja je pod britansko-američkom upravom, predati Italiji. U Jugoslaviji dolazi do velikog nezadovoljstva. Tito mobiliše vojsku i podiže borbenu gotovost. Postojala je realna bojazan da će ovaj incident prerasti u rat. Najzad, Londonskim memorandumom iz 1954. dolazi se do rešenja. Jugoslavija dobija kontrolu nad zonom B slobodne teritorije Trsta, dok sam grad Trst i zona A
pripadaju Italiji. Nakon razrešenja tršćanske krize dolazi i do istorijskog pomirenja između SSSR-a i Jugoslavije. Nikita Hruščov i Josip Broz potpisuju Beogradsku deklaraciju 2. juna 1955. Najvažnija tačka bila je sovjetsko priznanje da socijalističke zemlje mogu imati različite puteve razvoja. Ubrzo nakon potpisivanja deklaracije dolazi do novog zaokreta. 1956. sovjetski tenkovi ulaze u Budimpeštu i slamaju ustanak u Mađarskoj. Mađarski komunistički revolucionar Imre Nađ sklanja se u jugoslovensku ambasadu, gde mu Tito pruža privremeni politički azil. Nova kriza u odnosima sa Moskvom bila je u povoju. Tokom pregovora Sovjeti garantuju bezbedan izlazak Nađu iz ambasade. Prilikom napuštanja ambasade Sovjeti ga hapse, a kasnije biva i pogubljen. Tu dolazi do ozbiljne kompromitacije jugoslovenskog režima u očima Zapada. Tito uviđa da njegova politika mora još više težiti politici neutralnosti i nesvrstavanja. Politici između istoka i zapada. Tito preuzima veliku diplomatsku ofanzivu. U julu 1956. potpisana je Brionska deklaracija. Tito, Naser i Nehru postavljaju temelj budućeg pokreta nesvrstanih. Na toj političkoj platformi trojica lidera dogovorila su se da države mogu sarađivati sa velikim silama, ali bez podređenosti istine. Tito je tih godina obilazio i zemlje, poput Indije, Burme, kao i ostale države njegove velike afroazijske turneje. Uspeh te diplomatije krunisan je 1961. kada je održana i prva konferencija nesvrstanih u Beogradu. Učestvovalo je 25 država članica, kao i mnoštvo stranih posmatrača. Koliko je pokret nesvrstanih bio istinski neutralan, veliko je pitanje. Neke države težile su Sovjetskom savezu, neke zapadnom bloku, ali ipak pojedinci istinski su težili da sačuvaju neutralnost. Međutim, za Jugoslaviju, kao i za Tita, to je bio ogroman propagandni uspeh. Taj pokret će u narednim decenijama okupiti više od 100 država sveta. 1963. Jugoslavija dobija novi ustav i menja ime u Socijalističku federativnu republiku Jugoslaviju. Državni aparat postaje još složeniji. Republike, komiteti, delegati i samoupravna tela stvaraju sistem kojim je sve teže upravljati. Istim ustavom Tito dobija položaj predsjednika Republike sa najširim mogućim ovlašćenjima. Kreće u nove diplomatske posete. Put ga vodi u Latinsku Ameriku. Pa odatle odlazi za Sjedinjene Američke Države da ga prima Kennedy. Sastanak dodatno učvršćuje američko-jugoslovensku saradnju i pojačava Titov globalni ugled. Po povratku sa američke turneje, Tito, balansirajući između dva bloka, ugošćava šefa vlade Sovjetskog saveza Nikitu Hruščova. Hruščov je 15 dana proveo u poseti Jugoslaviji. Za razliku od Staljina, Tito i Hruščov imali su daleko opušteniji odnos. Po svedočenjima najbližih ljudi iz Titovog okruženja, između njih dvojice bilo je dosta šala i javnih prijateljskih nastupa. Međutim, međusobno nepoverenje nikada nije potpuno nestalo. Posebno je zanimljiva Titova poseta Moskvi, već naredne godine. Tito je u Moskvu sleteo američkim avionom DC-6.
uprkos tome što mu je Hruščov nešto ranije poklonio sovjetski avion Iljušin Il-14. Sva sovjetska i zapadna štampa zabeležili su taj detalj. 1965. Jugoslavija liberalizuje izdavanje pasoša svojim građanima. Do tada je putovanje u inostranstvo bila privilegija malog broja ljudi. Ubrzo počinje i masovna ekonomska migracija. Oko 1 milion stanovnika Jugoslavije odlaze trbuhom za kruhom, najvećim delom u zemlje zapadne Evrope. Ključni razlog za izdavanje pasoša bila je ogromna nezaposlenost i ekonomska kriza. Jugosloveni sa zapada donose farmerke, televizore, ploče, automobile, kućne aparate, zapadnu muziku i kulturu. U zemlji raste potrošačko društvo i fascinacija zapadom. 2. juna 1968. dolazi do sukoba studenata i policije u Beogradu. Taj incident prerasta u masovne demonstracije i blokade fakulteta. Studenti su kritikovali privilegovane elite, slobodu govora, nezaposlenost i rast društvenih razlika. Na početku protesta mediji su ćutali dok je policija pokušavala da silom razbije protestante. Nekoliko dana kasnije Tito se obratio naciji na televiziji. Tada je rekao čuvenu rečenicu. Da veliki broj, 90% studenata, je poštena omladina u kojoj mi nismo vodili dovoljno računa. Ipak, uprkos javno pokazanoj podršci, mnogi studentski lideri i profesori kasnije su privođeni, praćeni i politički marginalizovani. Jugoslavija ulaže ogromna sredstva u stvaranje sopstvenog revolucionarnog mita. Snimani su veliki ratni spektakli o narodno-oslobodilačkoj borbi, u kojima su igrali i poznati hollywoodski glumci. Širom zemlje podignuto je oko 15.000 spomenika posvećenih revoluciji i partizanskom pokretu. Tito je sproveo i veliku industrijalizaciju zemlje. Tokom decenija nastali su veliki industrijski giganti. Jugoslavija je proizvodila automobile, traktore, avione, brodove, teška i laka naoružanja, mašine itd. Međutim, i u industrijalizaciji postojali su veliki problemi. Neefikasnost, višak zaposlenih, dugovi, razvoj se sve više finansirao od kredita sa zapada. Do 1980-ih sve ove slabosti postaće više nego očigledne. Prva zvanična poseta jednog američkog predsjednika Jugoslaviji odigrala se 1970. dolaskom Richarda Nixona. Već naredne godine Nixon uzvraća gostoprinstvo Titu. Tito u Beloj kući, gde je strogo zabranjeno pušenje, vadi kubansku cigaru i pali je pred svima. Američki domaćini nisu reagovali. Detalj je ubrzo postao deo političkog folklora hladnog rata. Po povratku iz Vašingtona 1971. Tito se prvi put ozbiljno suočio sa nacionalnim pokretom unutar same Jugoslavije. Deo hrvatskog partijskog rukovodstva, hrvatski intelektualci i institucije traže jači hrvatski identitet u okviru Jugoslavije. Kao posebnu važnost ističu jezičko pitanje i afirmaciju hrvatskog jezika. U Zagrebu kreću demonstracije, štrajkovi i politički skupovi. Kako je pokret uzeo maha, Tito odlučuje da ga slomi. Na sastanku partijskog vrha u Karađorđevu hrvatsko rukovodstvo je smenjeno. Matica Hrvatska je zabranjena, a hiljade ljudi su politički marginalizovani. Iako je Tito ugušio hrvatsko proleće,
u narodu poznat i kao Maspok, mnogi zahtevi pokreta kasnije su prihvaćeni Ustavom iz 1974. Nedugo nakon Hrvatskog proleća, Jugoslavija se suočava sa ozbiljnom zdravstvenom krizom. 1972. izbija epidemija velikih boginja, variola vera. Bila je to prva velika epidemija te bolesti, nakon više decenija u celoj Evropi. Država uvodi karantine, blokade, zabrane kretanja, dok vojska i policija kontrolišu pojedina područja u zemlji. Pokrenuta je masovna vakcinacija stanovništva. Za svega nekoliko nedelja vakcinisano je oko 18 miliona ljudi. Iako je epidemija relativno brzo stavljena pod kontrolu, ostavila je snažan trag u kolektivnom sećanju Jugoslavije. 1974. godine Jugoslavija donosi novi ustav. Tito dobija doživotni predsjednički mandat, dok država ulazi u novu fazu duboke decentralizacije. Republike dobijaju široka ovlašćenja i gotovo državne nadležnosti. U preambuli Ustava, osnovna načela, glava 1, stajala je rečenica: narodi Jugoslavije, polazeći od prava na samoopredeljenje, uključujući i pravo na otcepljenje, u godinama koje dolaze, upravo će ta formulacija postati jedno od ključnih spornih pitanja tokom raspada Jugoslavije. Autonomne pokrajine, Vojvodina i Kosovo, dobijaju najšira ovlašćenja do tada. Formalno, oni ostaju deo Srbije, ali u praksi funkcionišu veoma samostalno. Dobijaju sopstvene ustave, skupštine i pravo veta u brojnim saveznim pitanjima. Iako u poznim godinama Tito ne posustaje u diplomatiji. On se susreće sa američkim predsjednikom Geraldom Fordom, posećuje Sovjetski savez, Severnu Koreju i po prvi put zvanični Peking. 1978. u 86. godini života Tito se nalazi u Beloj kući u zvaničnoj poseti predsjedniku Sjedinjenih Američkih Država Jimmyu Carteru. Njegovo posljednje veliko putovanje vodi ga u Havanu. Tamo nije branio samo ugled Jugoslavije, već i ideju nesvrstanosti koju je pomagao da stvori gotovo četvrt veka ranije. Početkom januara 1980. Tito je prebačen u bolnicu u Ljubljani. Nakon problema sa krvnim sudovima, gangrene i amputacije noge, preminuo je 4. maja 1980. godine. Nakon objave smrti i čuvene rečenice "umro je drug Tito", širom Jugoslavije fabrike prekidaju rad, oglašavaju se sirene, a ljudi masovno izlaze na ulice. Mnogi građani plaču i nose crne trake. Titovoj sahrani 8. maja 1980. prisustvovalo je više od 120 svetskih delegacija, predsjednici, kraljevi, premijeri i državnici sa istoka, zapada i nesvrstanog sveta. Istorijski paradoks bio je u tome što je Titova sahrana predstavljala vrhunac međunarodnog ugleda Jugoslavije, dok je država istovremeno ulazila u period političke nestabilnosti, ekonomske krize i rastućih nacionalnih sukoba. Deceniju kasnije Jugoslavija više neće postojati.